Okrećite Beograd! Padaj snege! Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Padaj snege! Živeo! Drug Tito i komunistička partija. Drug Tito i komunistička partija i Živojin Mišić. Društvo malo, ali odabrano. Molim vas, predstavite se. Don Rikard Tomašić. Njegova žena Srđana Tomašić. Maja Tomašić. Buduća. Efternam. Björkman. Björkman. Mirjana. Efternam. Vlada. Vlada Milošević. Nema veze. I moje malenko, Lana Nikolić Pejić.